Letnja turistička sezona je počela, a veći priliv putnika i vozila na Gradini tek se očekuje. Trenutno rade tri trake, a u špicu sezone angažuju se svi kapaciteti, kaže za televiziju Pirot Saša Zarkov, šef carinske ispostave za putnički saobraćaj na Gradini. Mi smo spremni što se tiče carine za predstojeću turističku sezonu. To je za nas uobičajeno, znamo šta nas čeka svakog leta, tako da spremni apsolutno dočekujemo, svi kapaciteti će biti upošljeni, trudit ćemo se da zadržavanje i gužve budu što manje što se tiče rada carine. Prvi talas se očekuje možda već i tokom ovog vikenda, ali svakako u predstojećim vikendima koji dolaze bit će svakako gužve, bit će većih kolona, tako da apelujemo i na građane, da naše građane koji izlaze u inostranstvo, da putuju ako moraju radnim danom, jer će vikendom sigurno biti većih kolona i većih gužva. Kaže da će se i ove sezone carinski službenici potruditi da se putnici što kraće zadržavaju na granici. Prošlogodišnja letnja sezona nije se mnogo razlikovala, uprkos epidemiji koronavirusa koja je diktirala posebne uslove putovanja. Tokom prošlogodišnje turističke sezone preko graničnog prelaza Gradina je prešlo, znači govorim za period od juna do septembra, preko 2.800.000 putnika u više od 750.000 putničkih vozila i 6.500-600 autobusa. Korona pravila su diktirala neke uslove za putovanje, sad su ta pravila mahom ukinuta, tako da očekujemo i veći priliv putnika tokom ove godine. Granični prelaz Gradina je jedan od najfrekventnijih i najopterećenijih graničnih prelaza u zemlji, naročito tokom letnjih meseci.